To je mezheb ehlu sunneta ul džemata, naročito selefa, znači prvih pokoljenja. I nisu koristili nešto što se zove tefuil. Ili sad neki kažu, novi izraz je sukut. A to je da se prepušta značenje uzvišenom Allahu. Morate me dobro slušati. Je li ovo precizno pitanje, akaidsko, pa da ga razumijete dobro. Tefuil, prepuštanje značenja uzvišenom Allahu. Ili sukut da šutiš, da o tome da se o tome ne priča, ne razglaba, jer to ulazi više u polje nekakvih nejasnih ajeta ili nejasnih značenja. Tefuil, to prepuštanje značenja, može se posmatrati s dva aspekta. Jedan je aspekt toga ispravan, a drugi je pogrešan. Ispravan aspekt je u tefuidu da kažeš Allah je sebi pripisao određeno svojstvo. Da kažemo svojstvo ruke. I ti potvrdiš značenje izraza koji je došao. Izraz kao izraz, potvrdiš ga. I potvrdiš njegovo značenje. Za taj izraz koji je ruka, ti kažeš da je to ruka. A prepuštaš uzvišenom Allahu kakvoću te ruke koju ne zna niko od stvorenja, jer ga niko vidio nije i nikome on to opisao nije od svojih stvorenja. Pa ljudi to ne znaju. Ljudi to ne znaju. Pa kažeš, Allah ima svojstvo ruke i to je ruka, međutim ja ne znam kakvoću te ruke. To ne znam ni ja, to ne zna niko od ljudi. I taj tefuid u takvom smislu može proći. Međutim, imamo drugu vrstu tefuida koja je sporna, a to je da potvrdiš izraz, spomenuto je jedullah, Allahova ruka, ti potvrdiš jeste izraz, ja potvrđujem. Jer kad ne bi potvrdio izraz, šta bi bilo? Molim? Kako? Negiranje ajeta, to je belaj. Negiranje ajeta, to je kulminacija belaja. Tad bi negirao ajet. Ne, oni potvrđuju, kažu, jeste, to je izraz, potvrđujem u redu. Dobro, dolazimo do značenja. Kažu, prepuštamo značenje Allah. Ili kaže, ja vjerujem da je to on onako kako je uzvišeni Allah htio. Pa ne potvrđuje ni značenje. I tu se dešava razilaženje. Između prvih i potomnih generacija. Tu je razilaženje kod te tačke. Izraz svi potvrđuju. Međutim, kada dođemo do značenja, imamo tefuild kod mnogih učenjaka potomnih generacija koji kažu to značenje zna samo Allah zna šta to znači, mi ne znamo. Ne, mi kažemo to je ruka. Samo kakvoću te ruke ne znamo. A tu je razlika između dvije tvrde. I tu se je desilo razilaženje između onih koji su posegnuli za ovim tefuidom, a imaju oni koji su posegnuli za metaforičkim tumačenjima, jel tako da se time misle, ne znam, na Allahovu snagu, na Allahov rahmet, njegovu milost i tako dalje. Pa se treba vjerovati, znači, u izraz i treba se vjerovati u značenje, ali kakvoću, to kažemo, to zna uzvišeni Allah, tebarake, o teala. Tako je vjerovao naš selef prve generacije, i nema sumnje da je selef znaniji od halefa, od onih koji su došli.